ovdje ispred našeg hrama, ako Bog da, već 16. godinu, kako slavimo i dočekujemo verni naš narod. Imamo organizovanu službu, arhirejsku svetu, i imamo litiju kroz sam grad, gdje se molimo ne samo što kažu za sebe, nego da se molimo za sve, za sam grad, za sam kraj, za sav verni narod naš.